Ćao svima ljudi i dobrodošli u još jednu emisiju na mom YouTube kanalu posvećenu BH fudbalu, posvećenu fudbalskim temama u Bosni i Hercegovini. Nažalost, u zadnje vrijeme to su sve onako sramotne i tužne teme oko saveza, oko fudbalske reprezentacije, ali šta je tu je, naše je da analiziramo i komentarišemo trenutno stanje oko fudbalskog saveza, ali i unutar fudbalskog saveza. Danas je proglašena, možemo tako reći, i ozvaničena onako još jedna jako loša vijest po fudbalski savez i po fudbalsku reprezentaciju Bosne i Hercegovine. Ubrzo nam slijede velike utakmice, ubrzo nam slijedi taj baraž. Selektor nam je trebao definitivno neki novi, ali baš ovaj selektor kojeg su proglasili nam baš i nije trebao. Tako da čovjek je rođen u Bosni i Hercegovini, čovjek je rođen u Bijeljini, međutim ne znam koliko je dobro došao u trenutno BH fudbal i koliko je prihvatljiv kod naših i onih najvatrenijih navijača, ali i ovih običnih navijača fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Što se tiče mog mišljenja, u ovom trenutku mislim da je sam savez morao donijeti bolju odluku i morao u ovakvim trenucima da bolje reaguje. Nažalost, u savezu sjede ljudi kakvi sjede, nažalost i u vrhu saveza sjede ljudi kakvi sjede. Tako da, baš sam neki dan slušao jedan intervju Vlatka Glavaša i Marka Topića, ljudi su potpuno u pravu, u savezu sjede ljudi koji jednostavno nemaju pojma o fudbalu i samo dižu i spuštaju ruke kada im se to i naredi. Tako se desilo definitivno i na današnjoj sjednici, jedino se u našem fudbalskom savezu selektor bukvalno zna 3 dana prije ranije nego što će predsjednik saveza saopštiti koji je novi selektor. Tako da, situacija je katastrofalna, situacija je jako tužna i dočekujemo veliki Portugal u Zenci, idemo Lihtenštajnu za nekih 15-ak dana, mi dobijamo katastrofalne vijesti, dobijamo nekog selektora gdje evo cijelo jutro portali pišu kako će on otimati neke igrače iz Dinama, iz Hajduka, iz Rijeke koji nama pripadaju, koji ovo, ono, mi imamo dovoljno igrača koji žele da igraju za našu reprezentaciju. Tako da nam uopšte ne treba nikakvo otimanje i ne trebaju nam sada neke lažne nade da će ovaj selektor ama napraviti neki rezultat. Bio je tu i Hadžibegić, bio je tu i Meho Kodro, pa su bile te neke lažne nade da će se od fudbalske reprezentacije napraviti reprezentacija poput Španije i Njemačke. Jednostavno smo u situaciji iz koje ćemo se teško izvaditi, a kako savez odlučuje i kakve odluke donosi, nećemo se izvaditi još možda i narednih 10 godina. Tako da, boga mi, ko je zapamti onu generaciju igrača kada smo otišli na svjetsko prvenstvo, dugo te generacije zaista neće biti. Žao mi je najviše pojedinih fudbalera poput Amara Dedića, Anela Ahmetovića i tako tih mladih momaka koji su mogli da odaberu neke, možemo reći slobodno, svjetske vele sile u fudbalu. Odabrali su Bosnu i Hercegovinu i na kraju šta su dobili? Na kraju su dobili bukvalno rasipanje čitavog saveza i dobili su bukvalno jednu sramotu i na svoje neku igračku ime i prezime, ali i za cijelu reprezentaciju. Ajde mi da se malo osvrnemo na našeg novog selektora Savu Miloševića. On je potvrđen oko 13 sati danas. Ja sam odmah želio da napravim neki komentar i da napravimo neku emisiju oko ovoga svega i da dam neko svoje mišljenje. Vi pišite u komentare šta vi mislite o ovoj odluci Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine i da li će to šta promijeniti ili ćemo nažalost nastaviti gledati debakle naše fudbalske reprezentacije iz utakmice u utakmicu. Savo Milošević je novi selektor zvanično Bosne i Hercegovine, igrao je i imao, što se tiče toga, definitivno zapaženu igračku karijeru, igrao je za Partizan, igrao je za Aston Villa, igrao je za Zaragosu, Parmu, Osasunu i tako dosta dobrih ekipa je imao u toj nekoj igračkoj karijeri. Što se tiče trenerskog angažmana, 2 puta je do sada vodio određene ekipe, vodio je Partizan, onda dao neopozivu ostavku nakon što je osvojio Kup Srbije i vodio je još Ljubljanu, odnosno Olimpiju iz Ljubljane. Tako da to su ti neki njegovi trenutni angažmani, nema puno nekih aman informacija o Savi Miloševiću, osim toga, osim što je još bio i reprezentativac prvo Jugoslavije, poslije toga Srbije i Crne Gore, a onda i
odcjepljenjem i osamostavljivanjem Fudbalskog saveza Crne Gore, Savo Milošević je izabrao naravno reprezentaciju Srbije, iako je rođeni Bjeljinac, iako je rođen u Bosni i Hercegovini, izabrao je da igra za reprezentaciju Srbije. Tako da, još jednom kažem, rođen je u Bjeljini, trenutno ima 50 godina, ima dva trenerska angažmana iza sebe, pa onako nekako prosječna angažmana gdje je imao i nekih dobrih rezultata, ali ništa specijalno uglavnom. Tako da vidjet ćemo koliko će moći na klupi Zmajeva, ne znam prije svega koliko će uspjeti stvoriti autoritet. Prije svega ne mislim da je toliko jednom reprezentativcu u ovom trenutku drago što će biti Savo Milošević trenutno taj selektor. U ovom trenutku jedino izgleda čelnici Fudbalskog saveza znaju da bi kao Savo trebao nešto da napravi, kao trebao bi da napravi novu reprezentaciju koja će igrati vrhunski fudbal, koja će uspjeti kroz barajž izboriti evropsko prvenstvo, teško realno. Savo Milošević jeste iz naše zemlje, jeste rođen u našoj zemlji, međutim taj čovjek, možemo reći slobodno, osim vikenda i osim godišnjih odmora, nije više ni boravio u Bosni i Hercegovini, niti zna nešto o BiH fudbalu, o fudbalerima naše reprezentacije. Uvijek je bio na strani Fudbalskog saveza Srbije, pa bio je i reprezentativac Fudbalskog saveza Srbije, tako da ne mislim da će nešto aman imati autoriteta što se tiče naših igrača. Prije svega tu mislim na Pjanča, Džeku, Šehća, Kolašinca i ostalih momaka. Tako da trebala nam je definitivno jedna čvrsta ruka, trebala nam je jedna zvijezda reprezentacije Bosne i Hercegovine koja je ostavljala uvijek srce na terenu, i bilo je tu imena i Vedad i Bišević i Mehmed Baždarević i Sergej Barbarez, pa ponovo Safet Sušić, što da ne, bolje, sve su to bila bolja rješenja nego ovo što se trenutno uradilo, ali eto šta je tu, izgleda da je stvarno istina to što su neki stručnjaci prije par godina govorili. Sjećam se dobro i one izjave Jasmira Begovića da će Savez na čelu sa Zvijezdanom Isimovićem, Vicom Zeljkovićem i ostalih otići u propast. Definitivno se tu i dešava. Jedina svjetla tačka od kako je Savez tu je bio i Vajlo Petev. I on, znači, kada je počeo praviti rezultat, kada su krenule napokon dobre utakmice, kada je sklopio taj neki okvir ekipe, odmah su ga smijeli, odmah su nekako kao ne valja izvještaj, kao ne valja ovo, ne valja ono. Tako da sve nekako liči da se radi na tome da se savez što više sruši, što više sroza, i da jednostavno ne ličimo više na savez koji će moći praviti rezultate kao što je to radio ranije, nego da ćemo ličiti na savez poput Andore, Kipra i ostalih nekih reprezentacija koje jednostavno iz utakmice u utakmice idu samo na utakmice i kupe poraze po Evropi, bilo to u kvalifikacijama za evropsko ili svjetsko prvenstvo. Neću više duljiti, nemam šta da duljim, vi pišite komentare šta vi mislite o ovom izboru selektora fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine, šta vi mislite šta će biti sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine u tom nekom narednom periodu, i ako se niste pretplatili na moj YouTube kanal, obavezno se pretplatite. A mi se vidimo u nekom narednom videu. Pozdrav do sljedećeg videa i nastavite pratiti moj YouTube kanal i emisije o fudbalu i fudbalskim temama.